Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju drugi dan najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa, Vaskršnji ponedeljak. Jutarnju svečanu prazničnu liturgiju u hramu Svetog Vaznesenja u Čačku, koju je prisustvovao veliki broj vernika kao i predstavnici lokalne samouprave, služio je njegovo preosveštenstvo episkop Žički gospodin Justin. Gospod Isus Hristos doneo je nama ovih dana veliku radost, ali time se ne završava radost nas hrišćana. Mi smo dužni po rečima apostola Pavla svakda da se radujemo u Hristu Gospodu i svakda da živimo i njegova stradanja, ali i njegovo sveto vaskrsenje. Njegovo preosveštenstvo, episkop Žički Justin, poželao je radost i mir vernicima povodom praznika, uz poruku da radost Vaskrsa treba da čuvaju i u dane opterećene nedaćama. Gospod, kao drugi Adam, dolazi da nama donese večni život i večnu radost. I ta radost u crkvi je svakodnevna, večna radost i u teškoćama, i u bolestima, i u nemaštinama i gonjenjima, uvek je radost. Ali Gospod Bog, pobeditelj smrti, daće da i našim teškoćama dođe kraj i da mi budemo sinovi svetlosti i sinovi radosti. Molitveno prizivam blagoslov Božji na vas, da se svakda radujete u Vaskrsnom Gospodu. Hristos Vaskrsni da vam da radost, mir u Duhu Svetome. Amin. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra završavaju obeležavanje Vaskrsa, koga hrišćani slave tri dana, pa su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve crvenim slovom obeleženi Vaskršnji ponedeljak i Vaskršnji utorak. Praznovanje Vaskrsa hrišćani naglašavaju svoju veru i pobedu života nad smrću.